Pandemija koronavirusa dovela je do ekonomske krize na svjetskom nivou, koja nije zaobišla ni Crnu Goru. Ocjena je Savjeta stranih investitora koji je predstavio bijelu knjigu Investiciona klima u Crnoj Gori. Manje ili više krize se osjetila u svih šest sektora – telekomunikacijama i IT-u, bankarstvu, turizmu, proizvodnji, trgovini i transportu. Svih šest sektora su zabilježili pad u 2020. godini. Posebno je do izražaja došla ranjivost crnogorske ekonomije zbog njenog snažnog fokusa na turizam, pa stoga ne čudi što je indeks lakoće poslovanja zabilježio značajan pad u odnosu na 2019. godinu. I pored pada, sektor telekomunikacije u poređenju sa ostalima ipak je u 2020. godini dobio najveću ocjenu, dok je sektor trgovine zabilježio najmanji pad u odnosu na godinu ranije. Najgore je prošao turizam koji je prošle godine usled koronavirusa praktično bio blokiran. U IT sektoru kažu da nemaju pravo da se žale jer su sačuvali radna mjesta, pošto je pandemija uslovila digitalizaciju svih procesa. Slično razmišljaju i bankari, pa rade na digitalizaciji aplikacija za kredite. Strani investitori ukazuju i na neke od glavnih izazova koji se moraju što prije prevazići. Ono što bismo posebno ukazali, skrenuli pažnje, jeste da vladavina prava pad rejtinga od 0,4% poena predstavlja značajan pad i negdje vraća nas na period iz 2013. i 2014. godine. I ovom prilikom bismo još jednom ukazali na neophodnost prisutnosti, znači predvidivog poslovnog ambijenta i vladavine prava kao osnovnog uslova za dalje unapređenje poslovnog ambijenta i obavljanje svih poslovnih aktivnosti. Pored toga, konstatuju strani investitori, Crna Gora mora biti efikasnija u unapređenju poreskih procedura, ali i raditi na modernizaciji katastarskih i notarskih službi, nastaviti infrastrukturna ulaganja, ali i raditi na novim investicionim aktivnostima kako bi stabilizovala javne financije i smanjila deficit i javni dug.